Tema Utra. Dobro jutro, poštovani slušalci. Dobrodošli u jutarnji program Radio Trebinja. 9 je časova i 19 minuta. Vrijeme je za temu jutra. A gost u studiju Radio Trebinja jutros je Stevan Bekan, načelnik štaba za vanredne situacije grada Trebinja. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim slušalcima. Evo, koronavirus svude oko nas, na sreću u Trebinju nema za sada nijedan slučaj, čak ni sumnjiva. Završena je dezinfekcija svih javnih ustanova, u toku je dezinfekcija javnih površina. Trebalo bi u toku dana da počne dezinfekcija i igrališta na području našeg grada. Jeste samo jedna mala ispravka, moramo sve tačno informisati građane, koronavirus nije svuda oko nas, svuda oko nas su mjere opreza, mjere bezbjednosti, moramo biti pažljivi čuvati se, ali ovaj imaju zabilježeni slučaj u Mostaru, ima zabilježeno u Luci, mislala, da, na Crnogoru, pa nemojte zamjeriti, ali samo radi, radi tačnog informisanja naše javnosti jer ovaj nažalost ovaj sad smo u jednom vremenu kada svaka informacija ovaj nevezano za naš razgovor uopšte je sad jako važno to podvući društvene mreže pri nego što ovo kažem Facebook i sve što se dešava o, stalno molimo i apelujemo da se slušaju ovaj preporuke vlade ministarstva instituta za javno zdravstvo štaba za varne situacije tu sigurno niko neće pogriješiti to je ono što je sad važno što je što je potpuno iskreno i i što je relevantno A što se tiče ovaj, vašeg pitanja, ovaj, izvinite što sam malo odstupio od njega, u toku je upravo ste dezinfekcija prostora i javnih površina. Mi smo završili taj dio koji je bio vezan za obavezu grada Trebnja po, po naredbi vlade Republike Srpske, što je ovaj, lokalna zajednica obavezi i ne samo to, mi smo po preporuci gradonačelnika grada Trebnja, komandanta štaba, gospodina Mirka Ćurića, koji stvarno pokazuje jednu veliku odgovornost u sveme ome. Mi smo to razdeli i u javnim preduzećima koji nisu, gdje grad nije osnivač i svugdje smo na raspolaganju i nikome ništa nismo za, naplatili za te usluge. Znači, u tujim aktivnostima važno istaći učestuju službenici ovaj, naše ustanove, učestuju dobrovoljna vatrogasna društva, pomogao nam je i vodovod. Što se tiče javnih površina, Na terenu su stalno vrijedni radnici komunalnog preduzeća. Rade i redovne poslove, vidjeli ste juče, znači život u tom smislu nije stao, rezuje se, rade se ovaj, ružišnjaci, okopavanje, naravno najsnažnije se sada rade tretiranje javnih površina dezinfekcijonim sredstvima, u periodu kada je to preporučeno po njima čija je to struka, radi se noću da, su, da naši građani ne bi bili izloženi bilo kakvoj opasnosti, rade se dječja igrališta, prostori na otvorenom, ne da bismo obezbjedili mogućnost da se sada oni igraju na mjestima gdje je dezinfikovano, nego jednostavno da se to obezbjedi i da se ovaj svima preporuči ono što se stalno govori svih kod svojih kuća. Znači, ne želimo paničiti, ali stvarno u ovoj situaciji potrebni su nam disciplina, odgovornost i poštovanje onih svih mjera da bismo zaštitili sebe i druge od nas samih. Koliko poštujemo preventivne mjere? Pa da vam kažem iskreno, reći vam par stvari što se tiče prevencije, imamo, imamo pojedinačnih slučaja nepoštovanja. Ja, ja apelujem i ovom prilikom. Neću reći da naređujem jer nemamo mehanizam, ali imamo mehanizam kontrole i nadzora. Znači, što se tiče omladine, imamo tu problema jednostavno, mladi ljudi, ja ne želim njih da osuđujem. Nije lako biti u izolaciji, ne izlaziti, poneki od njih ne shvataju dovoljno ovu opasnost. Ali ja apelujem i molim ih da oni razumiju ako ne misle računa, ne vode računa o sebi, da vole računa onima koje oni vole, iz kojima žive, iz kojima su zajedno u porodici, da jednostavno nema ti problema da nas zovu, da reagujemo po igralištima. U ovoj situaciji igrati basket je stvarno potpuno neprikladno. Znači, nema šale s ovim virusom i na društvenim mrežama, nema šale ovaj virus nije, daj Bože da u Trebnju ne bude ništa, mi smo sve vrlo odgovorno preduzeli i na vrijeme od 26. februara gradonačelnik je preduzeo mjere ali moramo zajednički. Apelujemo znači, na sve građane, na mlade što se tiče da se ne okupljaju, da, da se bave poljoprivredom, da se bave baštom, da se bave nekim drugim vidom, da, da treningi, ako im nedostaje, da utroše energiju, da se jave kao volonteri. Naćemo im posla i obaveza ako bude trebala pomoć stari. Starim starijim osobama, molimo ih, Nemojte da izlazite iz vaših kuća Ni na minut, ni na dva minuta Ni samo do prodavnice Znači izloženi ste gdje god se nešto dodinete Može se desiti da se zarazite Ako ste sami Na 121 broj pružit ćemo vam svu potrebnu pomoć Znači nemate potrebe Nećete biti bez hrane Nećete biti bez lijekova Znači, u ovom trenutku za vaš novac uzimamo ono što je vama potrebno. Centar za socijalni rad se bavi svojim poslom Crveni krst, imamo spis koji znamo koji je ugrožen, to je drugi dio. Ne možemo samo poslije sedam ili deset dana da kažemo šta će biti, neće ništa biti, ne treba širiti paniku. Vlada Republike Srpske odgovorno radi, obezbjeđeno je dovoljno hrane i ne treba ne treba se u ovom trenutku misti o tome, ne treba praviti gužve u radnjama, uzimati enormne količine hrane. Potpuno je nerazumno da sada pravimo zalihe. Ako mi imamo zalihe, a naš komšija pored, već smo to gledali u prošlom vremenu, ne možemo tako biti. Znači, potrebna nam je odgovornost i potrebna nam je solidarnost. I ja sam potpuno siguran i građani u najvećem, ja samo govorim za ovaj jedan mali procenat koji ovo ne pošte. U najvećem dijelu građanima smo jako zahvalni i privrednim subjektima koji razumiju ove naše mjere. Štab za varne situacije, sve ovo što radi u gradu Trebnju, ne radi da bi stekao popularnost i bio omiljen, radi mjere koje su u ovom trenutku nužne, potrebne, jako dobro osmišljene i naređene od strane vlade Republike Srpske. Komadan štaba, svi mi i štaba smo 24 sata na raspolaganju stanovnicima grada Trebinja. Doktorice epidemiolozi, ne samo za Trebinje, već i za regiju. Stalno su, ulaže se ogromna energija. Svi ovi ljuri, ljudi iz službi zaštite i spasavanja ulažu ogroman trud, rade poslove koje i nisu u njihovom opisu. Znači, sad jednostavno je varna situacija, nema opisa posla, radimo sve što je potrebno građanima. Tako da, ja se izvinjavam ako predugo pričam, ali mislim da su ovo jako, sve su ovo jako vrlo važne informacije, jako važne koje informacije iz... koje nemaju za cilj planate. nikoga da prepanu i da prestaže. Samo, kažemo, samo odgovornost, poštovanje i solidarnost među svima nama i ja sam potpuno siguran da ćemo u najmanjoj mogućoj mjeri onda imati posjetice. Da li se i na koji način, ako da, vrši nadzor nad osobama koje su u samoizolaciji? Nadzor nad, nad tim osobama vrši Komunalna policija u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, sa policijom, koja je ovaj, područna jedinica Trebnje. Obilaze se, u najvećoj mjeri se i to poštuje, naravno da imamo pojedinačnih slučaja. Apelujemo i tu na građansku odgovornost. Znači, ne radi se o špionaži, ali ako nije neko dovoljno odgovoran, onda mi moramo biti ti koji ćemo reći Marko Marković ne pošto izolaciju i javiti na 1 javiti policiji, javiti inspekciji gdje god imaju kontakte. Znači, to, to nije lažna, lažna solidarnost, znači, te, ta, takve, to se mora prijaviti i mi apelujemo da se to tako radi, ne možemo stići svugdje na sva mjesta i sve iskontrolisati. I stvarno imamo tu, ovaj, od građana stalno dobijamo neke informacije, tako da je to... Da li su to najčešće informacije koje dobijete na 1.2.1 i koje još informacije dobijete? Dobijamo različite informacije, mi smo već zajedno sa Crvenim krstom počeli da, da pomažemo starim prije 5-6 dana onima koji žive sami, javljaju nam se za pomoć u, u donošenju lijekova, hrane, Mi to obavljamo do, do 15 časova, to je obavljaju volonteri Crvenog krsta, posle 15 časova pripadnici naše ustanove na broj 1.2.1 se može svi oni kojima je ta pomoć u tom smislu potrebna. Za sada imamo spiskoj volontera, za sada ne trebamo širiti i uključivati nikoga, ali jako dobro ovaj da i mladi ljudi i sportisti koji su trenutno bez angažmana koji ko, da se stave preko svojih sportskih klubova ovaj to smo i preporučili stave na raspolaganje ako bude potrebe Znači, moramo sve ovo odgovorno i ozbiljno shvati, a nadati se da Bog da, da neće, neće ovaj to u tolikoj mjeri biti potrebno. Otvorena je i posebna linija za pomoć psihologa besplatno. Jeste, znači, grad Trebinje stvarno kao odgovorna zajednica, apsolutno sve čini po preporukama vlade i više od toga smo uradili prilagoditi, naravno, onome gdje mi živimo i prostoru, u kakvom se okruženju nalazimo, proširili smo niz mjera. Imamo tri brojeva, imaju, objavljeni su ti brojevi telefona da li postoji još neko u ovom gradu do koga nije došla informacija i to ćemo naravno ovaj periodu uraditi vrlo brzo danas sutra gdje će doći na vrata i ostaviti im se ovaj leci sa svim upustima načinu higijene i šta i kako znači apsolutno sve bombarduje se vijestima ali ima puno i dezinformacije uh -huh. zato je dobro i gradonačelnik grada Trebnja gospodin Mirko Ćurić komandant štaba je naredio da bukvalno dođemo do svake porodice i da im se kaže ljudi ovo je ovako, ovo sve drugo što čitate to nije dobro. Da, radio trebinje je mjesto gdje se objavljuju pravo vremene i prave informacije koje su isključivo iz štaba za vanredne situacije, tako da evo pa, na kraju ovog razloga. Pa smo zahvali za, za, za sve napore koje ulažete, veliko hvala na vašu odgovornost i trudu koji pokazujete ovaj zajedno sa najvećim brojem medija u našem gradu. Jako važna uloga i vaša je u sveme ovome i posebno radio trebinju smo jako zahvalni što, što sve ovo pratite, blagovremeno i tačno informišete. Tu smo da sarađujemo naravno sve u cilju uh, blagovremenog i pravovremenog i pravog tačnog informisanja naše javnosti. Hvala vam na ovom gostovanju i uh, naravno i narednih dana i u narednim satima i minutama mi ćemo imati informacije koje će objavljivati štab za vanredne situacije iz naše grada. Hvala vam na pozivu, na raspolaganju smo 24 sata ostajemo kod kuće ili radimo naše bašte i vrtove. Dragi slušalci, hvala i vama. Ostanite uz jutarnji program Radio Trebinja. Program Radio Trebinja.